For the, slobodno, evo ima tu dve, tri stolice, možete svi lepo sesti. Dragi Srbije, da vam zahvalim na dolasku i prisustvu ovoj sednici i želim vam, naravno, uspešan rad sednice. Dragi goste, koji su svojim prisustvom uveličali na skup, a to su Nenad Tomašević, predsednik izvršnog odbora Pokret obnove Krajine Srbije i Ljubomir Stanišić, zamenik predsednika izvršnog odbora. Obaveza je da se taj zapisnik dostavi sekretarijatu stranke najkasnije roku. Zapisničara predlažem Branislava Panića, a za dva overivača zapisnika predlaže Bojana Ignjatovića i Branislav Golubović. Stavljam na glasanje ovaj predlog za imenovanje zapisnika. Ko je za? Da lepo, ima li neko protiv? Ima uzdržani? Nema, hvala, konstatujem. Miloša Todosijevića. Pre svega, moram da pitam gospodina ili ko naše, da li prihvata kandidaturu za predsednika? Hvala lepo, konstatujem, znači da je Miloš Todosijević prihvatio kandidaturu za predsednika gradskog odbora. Ko je za da Miloš Todosijević bude predsednik gradskog odbora? Hvala lepo, konstatujem da je Skupština jednoglasno usvojila predlog. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni pomilu nas. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni pomenu nas, sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni pomenu nas, slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvijek i u vekove veko, amin. Presve Trojice pomenu nas, Gospod, očisti grehe naše, Vladiko, prosti bezakonja naša, sveti posveti isceli, nemojući naše imena Boga radi, Gospode, pomenuj, Gospode, pomenuj, Gospode, pomenuj, slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvijek i u vekove veko, amin. Oče naš, koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja i na zemlji kao na nebu. Hleb naš, nasušnji, daj nam u vekove vekova. Amin.